Za najboljeg menadžera na području pet opština Srednjeg Banata u 2012. godini proglašen je Predrag Amidžić, direktor Agroživa. Ja moram i ovog puta, kao i mnogo puta ranije, da kažem nešto na čega se uvek pozivam, što je govorio Mihis. Nagrade treba prezirati, ali pre svega treba zaslužiti. Ja to i dalje mislim i za ovu nagradu. Mislim da objektivno, koliko god to zvučalo neskromno, zaista smo je zaslužili. Kažem smo, bez obzira što se odnosi na mene lično, jer kompaniju i sve ono što ono uradilo u 2012. godini zaista smatram jednim delom koje je od značaja za ovako jednu nagradu. U najkraćem, kompanija je u 2012. godini na čelu sa mnom udvostručila svoj poslovni rezultat. Od prošlogodišnjih prihoda od 25 miliona evra, ove godine 50 miliona evra. 100% veći poslovni rezultat i mislim da to sve dovoljno govori uz činjenicu da sa 1300 radnika koje apsolutno imaju sva sindikalna prava, redovne zarade, topli obrok, prevoz na posao, rekreativne sportske igre, rekreativni odmor za narušenog zdravlja radnike. Znači, jednom reču, nešto što pomalo i deluje nestvarno za današnje vreme. Pred nama su veliki izazovi. Ne zavisi sve od nas, od mene lično i od kompanije, zavisi od Vlade Republike Srbije šta želi sa ovom kompanijom dalje i ja ih pozivam da nas podrže. Mislim da smo to zaslužili. Radovan Bulajević je ponovio ovo laskavo priznanje ispred svoje kompanije Chemical Agro Sava, radna zajednica Zrenjanin. Ovo je velika obaveza, pre svega za mene, a i za firmu koju zastupam i radim 18 godina. Mi smo pre 18 godina startovali ja kao jedini zaposleni, sad imamo 25 ljudi zaposleni na ovoj proizvodnoj jedinici koji sasvim pristojno žive, redovno primaju lične dohotke. Trenutno u Agrosavi radi 162 zaposlenih, od toga imamo 7 doktora nauka, 42 inženjera. Otprilike naredni planovi su naši otvaranje tržišta u okruženju, već smo ušli u neke zemlje Turske, Irana, Sovjetskog saveza, gdje pripremamo ulazak na to tržište, tako da je obaveza velika. Mi znamo šta ćemo raditi ove godine i sljedeći 5 godina, tako da to olakšava dosta stvari. Direktor kompanije Persu Marketi i BB Company, Darko Bjeloglav, je posebno ponosan na svoju porodicu i na svoju širu porodicu pod kojom smatra svoju kompaniju. Ja bih rekao da za svakog uspješnog čovjeka mora da stoji jaka i stabilna porodica kao stub svih budućih uspjeha. Jel? U stvari ja imam dve porodice. Jedna je moja uža porodica, moji najbliži roditelji, brat, suprug i naša deca. I oni mi daju veliku motivaciju ka postizanju uspjeha. Druga moja porodica je BB porodica koja broji preko 600 članova i svi mi zajedno činimo jednu veliku porodicu koja već 15 godina iz godine u godinu postiže sve veći i veći uspjeh. U stvari ova nagrada za mene predstavlja duplu krunu, što bi rekli sportisti, jer priznaćete nije lako u ovo vrijeme i na ovom mjestu postizati uspjehe u biznisu, a veliko je zadovoljstvo imati uspjeh na oba fronta i u porodicu i na poslu. Utoliko ova nagrada za mene predstavlja i ima još veći značaj. Gradonačelnik Zrenjanina je u napornom danu koji je iza njega bio zadovoljan što je među uspješnim ljudima koji su primili nagradu prepoznao veliki broj svojih najbližih saradnika. Pa najviše radostan u stvari zbog toga što imam prilike da sa mnogima od ovih laureata se viđam svakodnevno, odnosno da sarađujem ovdje u lokalnoj samoupravi i naravno kao investitorima koji rade ovdje u našoj sredini. Mislim da se time jedan život Zrenjanina zaista obogaćuje i da je dobra stvar što su pravi ljudi došli na pravo mjesto, to jest dobili su priliku da upravljaju i ovim gradom. Zbog toga sam posebno počastven što sam imao priliku da budem domaćin u ovakvom skupu. Proslavljeni pesnik Pero Zubac, koji je svoje gimnazijske dane provodio u Zrenjaninu, je i danas bio krajnje sentimentalan, prisjećajući se da je skoro dobio nagradu za pesmu o Zrenjaninu, dok su učenici muzičke škole Josip Marinković iz Zrenjanina uveličali ovu dodelu svojim majstranim muzičkim nastupima.